Na oko 4000 opomena koje će biti dostavljene korisnicima javnokomunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija nalaze se dugovanja iz 2017. godine, ali i dugovanja koja su nastala u periodu kad je račune izdavalo javnokomunalno preduzeće Zrenjaninska objedinjena naplata. Uporedo sa podelom računa za usluge javnokomunalnog preduzeća, vodovod i kanalizacija za mart mesec, naši radnici će u narednim danima izvršiti podelu negde oko 4000 opomena korisnicima za dugovanja u prethodnom vremenskom periodu, zaključno sa 28. martom. Mi imamo negde oko 43.000 korisnika. Taj dug trenutno prema našem preduzeću iznosi više od 50 miliona dinara i ovo je način da pokušamo da jedan deo tog dugovanja i naplatimo. Računi dugovanja za 2017. godinu moraju biti izmireni u celosti, dok za prethodna dugovanja do 2017. godine postoji mogućnost dogovora sa javnim komunalnim preduzećem vodovod i kanalizacija i plaćanje na rate. Znači, u pitanju su opomene pred isključenje sa vodovodne mreže, odnosno prekid pružanja komunalne usluge, a za stanovnike koji žive u objektima kolektivnog stanovanja, iz tehničkih razloga nije moguće pojedinačno isključenje sa mreže, u pitanju su opomene pred utuženje. Zakon kaže da svako ko ne plati dva računa može biti isključen sa vodovodne mreže. U skladu sa tim, svi korisnici koji ne postupe po ovoj opomeni bit će bez posebne dodatne opomene automatski stavljeni na liste za isključenja i kasnije biti isključeni sa vodovodne mreže, dok će oni korisnici u kolektivnom stanovanju, ukoliko u datom roku ne izmire svoje obaveze, biti predati na utuženje, odnosno na izvršenje. Od naplate zavisi funkcionisanje, rad, uredno vodosnabdevanje, kao i održavanje vodovodne i kanalizacione mreže javnokomunalnog preduzeća vodovod i kanalizacije. Plaćanjem računa po primljenim opomenama korisnici će izbeći dodatne troškove koji se tiču izvršenja.